Iako je do 12. juna 1992. godine, prema dostupnim podacima, nestalo 687 osoba, srpske vlasti su se trudile da ta ubistva budu u sklopu nekakvih navodnih vojnih akcija. Pošto su vidjeli da istrebljenje nesrpskog stanovništva ide sporije nego što su planirali, srpske vlasti počinju izvoditi probne zločine nad civilima kako bi ocijenili da li će biti reakcije javnosti. Nakon što su srpske snage granatirale i zauzele selo Hambarine 23. maja 1992. godine, u selu se nalazila komanda srpske vojske kao i kontrolni punktovi. Stanovništvo Hambarina je većinom izbjeglo u obližnja sela i na dan granatiranja nije bilo poznatih žrtava. Misleći da se situacija normalizovala i da će srpske vlasti ispoštovati svoja obećanja, odnosno garantovati sigurnost civilnom stanovništvu, jedan broj mještana Hambarina je odlučio da se vrati svojim kućama uoči velikog muslimanskog praznika, Kurban Bajrama. Nakon što su se vratili svojim kućama, misleći da im se neće ništa dogoditi, jer srpska policija i vojska ipak obezbjeđuju selo, mještani su prespavali u svojim kućama. Na dan Kurban Bajrama, 12. juna 1992. godine, na prepad i mučki, pripadnici srpskih policijskih i vojnih formacija iz Prijedora ušli su u Hambarine i ubili 16 mještana. Pored muškaraca, zločinci su ubili maloljetnog mladića i 3 bolesne osobe, koje su bile u krevetima. Na krvavi Bajram, 12. juna 1992. godine, prijedorski krvnici ubili su sljedeće ljude: Pađan Rasim, 40 godina, Pađan Mersid, 25 godina, Habibović Suljo, 43 godine, Habibović Almir, 17 godina, Habibović Zikrija, 25 godina, Medić Hasan, 62 godine, Muhić Mehmed, 33 godine, Selimović Adem, 40 godina, Mujđić Mahmud, 39 godina, Mujđić Ramiz, 36 godina, Mujđić Mehmed, 59 godina. Mujđić Hasan, 35 godina, Mujđić Mujo, 61 godina, Mujđić Ahmed, 51 godina, Hodžić Husein, 68 godina i Hodžić Hasnija, 67 godina. Nakon ubistava tijela su sakrivena u masovnu grobnicu Šiljak, koja je ekshumirana 1998. godine. Prema dostupnim podacima, srpske vlasti nisu preuzele ništa da rasvijetle ovaj prvi masovni zločin na području Mataruga. Ubice su bili pripadnici rezervnog sastava policije, a neki i vojske, i bilo je nemoguće da uđu u selo bez prolaska kontrolnim punktovima. Do danas niti jedna pravosudna institucija u Bosni i Hercegovini nije podigla niti jednu optužnicu vezanu za ubistvo 16 civila 12. juna 1992. u Hambarinama. 13. juna 1992. godine oko 21 čas i 10 minuta, najmanje 2 osobe su došle pred kuću u vlasništvu Mile Vrućinića, u kojoj je kao podstanar živio Slavkov brat Nikola. Dok je pred kućom bilo parkirano policijsko auto, 2 lica sa Nikolom obilaze kuću jer navodno traži skriveno oružje. Nakon što su došli na sprat, ubili su Nikolu, njegovu suprugu Ećimović Katarinu kao i suprugu Slavka Ećimovića, Ceciliju Ećimović. Nakon toga je jedan od ubica rekao: idemo sad srediti i dedu i babu. Nakon ubistva Slavkove supruge Cecilije, brata Nikole i snahe Katarine, ubice ulaze u kuću Slavkovog oca Tome Ećimovića i tom prilikom ubijaju Slavkovog oca Tomu i majku Mariju Ećimović. 14. juna 1992. u Prijedoru, naselje Žeger, obavljena je istražna radnja, uviđaj na licu mjesta ubistva porodice Ećimović. U knjizi uviđaja je evidentirano da je ubistvo izvršeno dana 13.6.1992. godine oko 21 čas i 10 minuta od strane 2 NN lica i to vatrenim oružjem, puškom kalibra 7,62 mm. Uviđaj je izvršio istražni tim u sljedećem sastavu: istražni sudija Živko Dragosavljević, tužilac Draško Zec, krim tehničar Neđo Timarac, krim inspektor Miroslav Krneta i dr. Štefanec kao patolog. Ostaje nejasno ko je od navedenih osoba dopustio da se 5 tijela ubijenih Ećimovića sakrije u masovne grobnice, iako je na licu mjesta prisutan istražni sudija i mrtvozornik. U dopisu Okružnog tužilaštva Banja Luka broja 393/15 od 15.6.2015. godine, kroz provjeru upisnika krivičnih djela za period juni-septembar 1992. godine,
Pod brojem 47 evidentiran je zapisnik o uviđaju povodom ubistva porodice Ećimović dana 14. juna 1992. godine. Za istragu je zadužen Osnovni sud Prijedor, a broj predmeta je 342/92. Istražni sudija Živko Dragosavljević je upravo osoba koja je trebala da izda naredbu o sprovođenju istrage. Umjesto naredbe, 10 dana nakon ubistva 5 članova porodice Ećimović, dana 24.6.1992. godine, u sudskom upisniku stoji sljedeća zabilješka. Ovaj predmet je evidentiran kao bezvrijedni registratorski materijal, te je kao takav i uništen. Posmrtni ostaci Slavka, Cecilije, Nikole, Katarine, Tome i Marije Ećimović pronađeni su u masovnoj grobnici Jakarina Kosa. Za prijedorsko pravosuđe, porodica Ećimović je bila bezvrijedan registratorski materijal i nesprovođenjem istrage u vezi masakra nad cijelom porodicom, prijedorsko pravosuđe je otvorilo mogućnost da se nesrpsko stanovništvo u Prijedoru može ubijati bez kazne i da je ubistvo čitavih porodica sasvim normalna stvar.